Otvaram 39. sjednicu Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Sjednici prisustvuju predstavnici ministarstva, ministar Mladen Šarčević, pomoćnik ministra Bojan Tubić. Imamo još nekog... Nemamo ovdje. Ja, dobro, došli također. Za sjednicu imamo dnevni red sa jednom tačkom razmatranje predloga zakona o izmenama Zakon o visokom obrazovanju u pojedinostima koje je podnijela vlada. Da li ima neko primjedbu na dnevni red ili neki prijedlog u vezi sa dnevnim redom? Nema. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zahvaljujem. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko, glasalo ukupno 10. Konstatujem da je dnevni red jednoglasno usvojen. Prije toga imamo na usvajanje tri zapisnika sa prethodne, dakle, tri sjednice. Zapisnike ste dobili. Prvo, da li imamo primjedbe na sva tri zapisnika, a onda ćemo pojedinačno glasati? Nemamo. Pojedinačno stavljam, dakle, svaki od zapisnika. Prvo, sa 36. sjednice, molim vas, pristupimo glasanju. Zahvaljujem. 10 je glasalo za, protiv niko, uzdržan niko, glasalo ukupno 10. Konstatujem da je zapisnik sa 36. sjednice odbora usvojen. Prelazimo na glasanje o zapisniku sa 37. sjednice odbora. Molim vas, pristupite glasanju. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo dvojica, ukupno 11 prisutni. Konstatujem da je usvojen zapisnik sa 37. sjednice odbora. Prelazimo na glasanje o zapisniku sa 38. sjednice odbora. Molim vas, pristupite glasanju. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržan niko, glasalo 11, ukupno 11. Konstatujem da je jednoglasno usvojen i zapisnik sa 38. sjednice odbora. Prelazimo na prvu jedinu tačku dnevnog reda, s obzirom da u pisanoj formi mišljenje vlade još nije stiglo iz razloga što je sjednica bila u 9 sati, ali zato imamo predstavnika vlade, odnosno ministra, koji će nas informisati o amandmanima, posebno u vezi sa tim na koje amandmane je vlada eventualno dala saglasnost, a na koje nije. Izvolite, ministre. Samo se prijavite, molim vas. Izvolite. Samo prenesem da vlada nije usvojila nijedan od amandmana i ostala je pri svom. Hvala, dobili smo informaciju. Dakle, što se tiče svih podnijetih amandmana, oni nemaju saglasnost vlade, tako da sada imamo i tu informaciju. Dakle, otvaram diskusiju po pitanju amandmana, da li se podnijetih amandmana, da li se neko, i prije toga ja se izvinjam, samo da donesemo odluku o tome kako ćemo glasati, da li pojedinačno po svakom amandmanu ili grupno. Moj prijedlog je da se glasa ukupno po svim amandmanima. Molim vas, pripremite nam da možemo glasati i o ovome. Dakle, da o amandmanima glasamo grupno, odnosno skupno. Zahvaljujem. Za je glasalo 10, 1 protiv, uzdržanih nema, ukupno glasalo 11. Konstatujem da smo usvojili odluku sa jednim glasom protiv da ćemo o amandmanima se izjasniti glasanjem, dakle, skupno. A sada otvaram diskusiju o amandmanima, da li se neko javlja za diskusiju. Pošto se niko ne javlja, molim da pristupimo glasanju o amandmanima koji su podnijeli narodni poslanici, a za koje nismo dobili saglasnost, odnosno pozitivno mišljenje vlade.
zaključak. Zahvaljujem, za je glasao 1, protiv niko, uzdržan niko, dakle nije glasalo 11 poslanika, to zapravo znači da ti amandmani... Dobro, glasali ste, prethodno ste uvažili. Vi ste glasali za, vjerovatno. E pa to je zapravo protiv većine. Dakle, uvažilo vam se. Vi ste taj koji je glasao za prihvatanje amandmana. U redu je, razumjeli smo vas, tako da, eto... Dobro. Dakle, konstatujem da je odbor sa jednim glasom protiv odbio amandmane koji su podnijeti i time zaključujem, dakle, rad po ovoj tački, odnosno i cjelokupnu sjednicu. Zahvaljujem, bili ste veoma efikasni kao i vlada.